Stojković, dok debitant. Stanković. Dobar pas prema Stankoviću. Vasile Avram na zapadnoj strani. Golova još nema. Stanković, znači, ispita snaga protivnika, već i zato što Koreanci kliznuo se poda drobno još i golova i uspođenja. Stojković prema Stankoviću. Stanković, evo prilike. Dejan Stanković, Stojkovića. Stojković prema Stankoviću. Savićević u svom stilu, lopta prema Stankoviću. Deo tog aplauza pripada i Dejanu Savićeviću za odličnu akciju. Videli ste još jedan put, evo i trećeg ugla. Vrlo dobra kombinacija, Savićević-Stanković, dva Dejana. Stojković. Stanković. Mirković. Slobodan udarac, Dejan Stanković, pa Beriše Mirković. Pa onda Dejan Stanković. 34. minut. Dejan Stanković. Dejan Stanićeviću. Sada Dejan Stanković. Svenu. Jugović prema Jokanoviću, odnosno Mihajlović prema Jokanoviću. Evo prilike, Stanković i polovreme počinje ofanzivom plavih momaka. 1-1, Dejan Stanković. Mihajlovića, pogledajte kako to samo Siniša ume. Najbolje je led lopte pratio 19-godišnji debitant u dresu naše reprezentacije, Dejan Stanković, i sada doživljava ovacije na stadionu. Sada Jokanović, ponovo Stanković, i ponovo Siniša Mihajlović. Mihajlović, drugi gol Dejana Stankovića. Petesovi veće radosti za debitanta u reprezentaciji. Stanković mogao i da sanja da će njegov debi u dresu reprezentacije ovako početi. A dvostruki strelac Stanković donio je prednost. I evo sada prvi kontakt sa loptom Perica Gnjenovića. Evo Stojkovića, ponovno tačka. Ali tu je Stanković. Stević vara Kilija. Ponovo Stević, evo Stankovića. Korejske reprezentacije. Vidite sada, Stanković je ponovo šutirao da bi Dejan Stanković dobio aplauz koji zaslužuje. A u igru će ući njegov imenjak, iskusni Dejan.